Aktuelna blokada ključnih institucija u Crnoj Gori u velikoj mjeri je ograničila rezultate nove vlasti u borbi protiv korupcije. U protekloj godini nije zabilježen poseban boljitak u pravosuđu, a podaci govore i da nemamo zavidan broj slučajeva visoke korupcije. Nemamo slučajeva uopšte političke korupcije, niti onih prethodnih, znači iz prethodnog sistema, niti kad se tiče finansiranja partija, zloupotrebe resursa, bilo čega, dakle, taj čitav dio tog sistema nije pokrenut, a nemamo slučajeva ni političke korupcije, ni oko partijskog zapošljavanja koje je cvjetalo u prethodnom, a čini se i preuzeto u toku ove vlasti. Građani i građanke Crne Gore i dalje, umjesto insistiranja na strategiji za borbu protiv korupcije, svjedoče kako partije konstantno daju prednost svojim interesima i umjesto ažurnog rada na iskorjenjivanju pojave koja koči evropski put, predano rade jedino na međusobnom optuživanju i ostvarivanju svojih ciljeva. Iako je promjena rukovodstva Agencije za sprečavanje korupcije omogućila da ova institucija sitnim koracima krene naprijed, i dalje nisu opravdana očekivanja i uloženi resursi. S druge strane, direktorica ASKA poručuje da je ključ efikasnog obračuna sa korupcijom izgradnja svijesti o individualnom integritetu. Ako imamo pojedinačno integritet svakog službenika u javnoj upravi, svakog javnog funkcionera, stepen korupcije će biti na minimalnom nivou. I zbog toga je strašno važno jačati poziciju svakog službenika, da svaki službenik zna kolika je odgovornost na svakom od njih pojedinačno. I u smislu njegovog ponašanja, a i u smislu prijavljivanja svakog netičnog ili koruptivnog ponašanja bilo kog drugog. Međutim, jasno je da se integritet ne gradi preko noći. Za kratak vremenski period se ne mogu ni ostvariti sve potrebne reforme, ali ni iskorijeniti korupcija. Zbog toga treba pogledati istini u oči i što prije glasno konstatovati da su određena zakonska rješenja u proteklom periodu donošena jednostrano zarad pojedinih političkih interesa, što svakako ne vodi ka održivosti i funkcionalnosti institucija niti sprečavanju korupcije. A dok crnogorska vlada i skupština ne pokrenu prijeko potreban dijalog kojim će deblokirati ključne pravosudne institucije i omogućiti sprovođenje odlučne borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala, podsjetimo se kako Evropska komisija gleda na situaciju u našoj zemlji. Korupcija ostaje rasprostranjena u mnogim oblastima, postoji potreba za snažnom političkom voljom da se ovo efikasno riješi, kao i snažan odgovor krivičnog pravosuđa na korupciju na visokom nivou.